Nakon 3,5 godine investicija u Naučno-tehnološki park Čačak, ove godine spremno je sve za proširenje i dodatna ulaganja u kapacitete u smislu uvećanja poslovnih prostorija koje će biti na raspolaganju tehnološkim i inovativnim kompanijama i start-upima koje se razvijaju ne samo u Čačku, već u celoj zapadnoj Srbiji. Do sada su već urađene brojne pripreme i analiziran je dosadašnji rad tehnološkog parka, procenjeni su potencijali za ulaganje i razvoj u NTP. Ono što znamo, to je već i prošle godine obezbeđena građevinska dozvola, uskoro se bit će izdata i dozvola za izvođenje radova, odnosno projekat za izvođenje radova, što je sasvim dovoljni preduslovi da može da se krene u dalju investiciju. Očekivanja su negde da će u prvoj polovini godine biti definisano kada se kreće sa radovima i bit će obezbeđena sredstva iz kreditne linije. Procenjena vrednost je negde preko 12 miliona eura u izgradnju samog objekta. Prema rečima gradonačelnika Čačka Milana Todorovića, ove godine planirano je da se izgradi prostor od oko 12.700 kvadratnih metara za potrebe Naučno-tehnološkog parka. Pre 2 godine smo pribavili u vlasništvo Republike Srbije oko 95 ari na lokaciji, staroj lokaciji CERA. Sada radi tamo oko 900 ljudi. Očekujemo sa ovom investicijom koja će biti u ovoj fazi oko 10 miliona evra Vlade Republike Srbije, a naravno kroz opremanje između 3 i 5 miliona evra imati negde oko 10.000 neto korisnog prostora za unapređenje Naučno-tehnološkog parka i nova radna mesta, naravno pre svega vezano za inovacije, ali naravno inovativne nove tehnologije, programerstvo i sve ono što nas očekuje. Iako se intenzivno radi na proširenju postojećih kapaciteta, novi objekat će svakako doprineti da mlade i inovativne kompanije uz stručnu podršku Naučno-tehnološkog parka razvijaju svoje ideje i start-upe. Očekivana kvadratura je preko 12.000 kvadrata poslovnog prostora na 4 etaže, s tim što će u suterenu biti prototipsko-proizvodni prostor. Prizemlje objekta je namenjen više za konferencijski deo i zajedničke kapacitete svih korisnika samog objekta, dok prvi i drugi sprat je namenjen start-up kompanijama, tehnološkim kompanijama i laboratorijama koje će biti definisane u skladu naravno i sa smart specijalizacijom Republike Srbije i sa ambijentom, odnosno prirodom privredne delatnosti koja se razvija u Čačku i okruženju. Naučno-tehnološki park Čačak je uticajni činilac lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja koji obezbeđuje uslove za razvoj preduzetništva, primjenu inovacija i saradnju nauke i privrede na području Zapadne Srbije. Omogućava saradnju privrede, nauke i istraživanja, razvoj novih ideja i primjenu inovativnih rešenja u cilju povećanja konkurentnosti regionalne privrede, stvaranja visokotehnoloških radnih mesta i unapređenje kvaliteta života.